Ukoliko ste mislili da je jedna čaša mlijeka pred spavanje rezervisana samo za decu, stručnjaci tvrde da je više nego poželjno da ta navika dobije epitet dugoročne. Jedna čaša mlijeka sadrži 300 mg kalcijuma, a istu količinu tog minerala sadrži 6 porcija mahunarki ili 7 porcija povrća. Osim toga što je odličan izvor kalcijuma, mlijeko sadrži i magnezijum, kalijum, natrijum, fosfor, ali i proteine koji su ključni za razvoj naših tkiva. Mlijeko predstavlja najkompletniju i najsavršeniju namirnicu, životnu namirnicu. Pre svega je namenjeno ishrani mladunčadi sisara i u tom njihovom najosjetljivijem periodu rasta i razvoja predstavlja jedini izvor hranljivih materija. Naravno, mi ga koristimo i u ljudskoj ishrani tokom celog svog perioda života i posebno se preporučuje ljudima koji su izloženi napornom fizičkom, ali također i psihičkom naporu. A poznato je od davnina, da tako kažem, da pred spavanje treba popiti čašu mlijeka da bi imali dublji, mirniji i što duži san. A engleski naučnici su čak i dokazali da je mlijeko bogato hormonom melatoninom koji se predstavlja hormon sna. U Srbiji je najzastupljenije kravlje mlijeko, ali poslednjih godina sve više ljudi je intolerantno na tu vrstu mlijeka, te kao alternativu koriste kozije ili ovčije mlijeko, kao i magareće i kobilje. Kako bi hranjiva namirnica bila kvalitetna, potrebno je da se ispune uslovi već na mestu muže. Najvažnije za dobijanje kvalitetnog mlijeka, a kasnije i dobijanje kvalitetnog mlečnog proizvoda je pravilna nega držanje mlečnih grla, zatim njihova ishrana i naravno na kvalitet mlijeka u velikoj meri utiče i sama vrsta životinje. A razne vrste životinja proizvode mlijeko, pa se tako u Severnoj Evropi preferira mlijeko od irvasa, u Indiji od bivolice, a najskuplje mlijeko na svetu je mišije mlijeko, gde jedna litra košta i do 50.000 evra. S obzirom da se 1. juna obeležava i Svetski dan deteta, stručnjaci podsjećaju na to da bi upravo od dece trebalo da naučimo koliko je mlijeko važno i da kao i oni konzumiramo i uživamo u toj hranjivoj namirnici.